moji poštovani gledalci, Infoblog televizije Istoka. Na samom početku slede najvažniji naslovi. Saznajte koje su odluke doneli odbornici Skupštine opštine Kladovo na održanoj sednici. O čemu je bilo reči na sastanku predsednika opštine Negotin sa direktorima osnovnih škola sa teritorije opštine Negotin. Naše kolege su istraživale koliko će koštati opremanje školaraca roditelje koji imaju dvoje i više dece. Sunčano i toplo u ovom delu Srbije. Temperatura do 30. podeljka. Odbornici Skupštine opštine Kladovo usvojili su izveštaje o izvršenju budžeta opštine Kladovo za period januar-jun tekuće godine. Ostvareni prihodi u pomenutom periodu iznose 283 miliona dinara, dok su rashodi oko 240 miliona. Ostvareni suficit u prvih šest meseci je blizu 40 miliona dinara. Skupština je usvojila i odluku o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu državnih organa, javnih službi i lokalne samouprave. Racionalno trošenje i domaćinsko ponašanje nadležnih u lokalnoj samoupravi doprinelo je da nam je suficit u budžetu u prvoj polovini godine blizu 40 miliona dinara. Budžetski prihodi su 35,06% od planiranih, dok su prihodi od turizma, dečije zaštite i kulture 25,29%, izjavio je Slaviša Tufajević, predsednik Skupštine opštine Kladovo. Kada je u pitanju budžet za period januar-jun 2017. godine, prihodi su ostvareni u iznosu 283 miliona 306 hiljade dinara, a u okviru njih najveći iznos od 274 miliona 126 hiljade dinara ili 35,06% su budžetski prihodi. Takođe mogu reći da su prihodi od turizma, dečije zaštite i kulture ostvareni u iznosu 7 miliona 336 hiljade dinara ili 25,29% u odnosu na plan. Naglasit ću i prihod od donacije u iznosu od 1.844.309 dinara ili 21,26% u odnosu na plan. A posebno mogu reći da su u strukturi budžetskih prihoda najveće učešće imaju prihodi od poreza na zaradu u iznosu od 107.045.592,09 dinara. To je 49,46% u odnosu na plan. Moram da naglasim da su prihodi ostvareni sa propisanom dinamikom, a u skladu sa njime izvršena je realizacija rashoda. A kad je u pitanju rashod, naglasio bi, rashod i izdaci budžeta opštine Kladovo za period januar-jun 2017. godine izvršeni su u iznosu od 243 miliona 380.877,27 dinara, odnosno 30,14% od planiranih rashoda. Mogu istaći da se vodilo računa o svakom utrošenom dinaru, a rezultat svega toga su je suficit u budžetu od 39 milijuna 925 hiljade dinara za navedeni period. Kada je u pitanju broj zaposlenih u sistemu lokalne samouprave, zakon je tu jasan. Za opštinu Kladovo je propisano da najviše može da ima 331 zaposlenog, a prema Tufajevićevim rečima u ovoj opštini je to ispoštovano. Dozvolite mi da upoznam građane opštine Kladovo da je Vlada Republike Srbije donela odluku o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme i u sistemu lokalne samouprave koja je stupila na snagu juna 2017. godine. Pa je u skladu sa time opština Kladovo imala obavezu da donese odluku koju su danas odbornici usvojili. Navedenom odlukom opština Kladovo propisano je maksimalan broj zaposlenih od 331 zaposlenih na neodređeno vreme u svim organizacijama, oblicima lokalne samouprave, opštinskoj upravi, javnom preduzećima, ustanovama. Nakon sprovedenog postupka sa socijalnim programom odlazak u penziju uz otpremninu i naknade prijavilo se 16 zaposlenih. Tako da je opština Kladovo ispunila obavezu iz navedene odluke predviđene za broj zaposlenih koje može da ima u javnom sektoru. Istakao bih još da nijedno zaposleno lice nije otkazan ugovor o radu. Protivno njihovoj volji, već su svi dobrovoljno odlučili za odlazak u penziju uz otpremnine predviđene zakonom.
Treća tačka dnevnog reda koja se ticala odluke o opštinskoj upravi izazvala je širu raspravu i ovom prilikom je sugerisano da bi bilo dobro imenovati i zamenika načelnika opštinske uprave, obzirom da aktuelnom načelniku opštinske uprave opštine Kladovo Jovanu Stingiću uskoro ističe mandat, pa bi trebalo razmisliti i o tim kadrovskim rešenjima, kao i da je neophodno angažovanje još ljudi koji će raditi na skupštinskim poslovima. I mislim da u ovom trenutku Jovan Stingić, to odgovorno tvrdim, radi svoj posao dobro. Da li treba zamenik? Mislim da ne treba. Zbog čega? Pa vi znate da je 6. decembra 2013. godine donet prvi onaj zakon o zabrani prijema sa nekim modifikacijama kasnije i za vreme od kad smo mi tu nismo primili ni jednog ovde. U javno preduzeće ili bilo gde da kažemo da je na neodređeno primljen. Nismo. Imamo problem što je u nekom prethodnom periodu veliki broj primljen. Mislio se da budem iskren ovde, svađali sa državnim sekretarima i pomoćnicima gar u ministarstvu, da bi zadržali na preko 6.000 naših radnika koji su u inostranstvu povećan broj zaposlenih u opštinskoj upravi. Jer oni ne prepoznaju to. I to je nešto što smo morali da dobijemo tu bitku, jer bismo bili na negde 145, a sad smo na 82 viška, koliko je dogovoreno sa ministarstvom. I za sad naše opredelenje da nikog ne ostavimo bez hleba, da bilo koga na silu, i to ćemo raditi sve do onog trenutka dok ne bude bilo u pitanju da neće biti moguć transfer budžetskih sredstava iz Republike prema nama. Dakle, dotle, do poslednjeg, da kažem, kapi, mi ćemo se boriti da niko ne ostane bez posla. Odbornici su usvojili i srednjoročan plan poslovne strategije i razvoja javnog preduzeća Jedinstvo za period 2017-2021. kao i dugoročni plan poslovne strategije i razvoja javnog preduzeća Jedinstvo za period 2017-2027. Predsednik opštine Negotin Vladimir Veličković održao je sastanak sa direktorima osnovnih gradskih i seoskih škola sa područja opštine kako bi se neposredno informisao o spremnosti škola za početak nove školske godine. Istovremeno školama su podeljene i prvarice, kompleti školskih pribora za 198 prvaka kao poklon Negotinske lokalne samouprave i čestitka za prvi polazak u školu. Direktori osnovne škole u gradu i seoskim sredinama, informišući predsednika opštine Negotin Vladimira Veličkovića o spremnosti škola pred početak nove školske godine, istakli su da nema većih problema pa će škole spremno dočekati đake sa novom školskom godinom. Takođe, dogovorene su i neke aktivnosti na uređenju škola i školskih dvorišta u narednom periodu. Kao i svake godine, škola Berasović je spremna za početak. Odradili smo sve potrebne radove, pripremili smo se možda čak i bolje nego prošle godine. Novina je što smo đacima prvacima obezbedili ormančiće, obezbedili smo internet za svaku učionicu i mislim da je to od bitnog značaja da funkcionišemo, eto, što se kaže, u 21. veku. Pored kabineta informatike, znači, pokušat ćemo da svaka učionica, svaki kabinet ima deo funkcije kabineta informatike. Normalno, značajno je, eto, sad smo na sastanku sa predsednikom opštine dogovorili još, da kažem tako, neke sitnice koje ćemo uklopiti ovaj naš početak, a to je jedno novo igralište za odbojku, asfaltiranje jednog dela prilaza do same škole i normalno osvetljenje jednog dela dvorišta koje trenutno ovako nije baš adekvatno osvetljen. Jedna od škola u kojoj se tokom ovog leta dosta radilo je osnovna škola Stevan Mokranjac u Kobišnici, gde je za sanaciju fasade i krova iz lokalnog budžeta izdvojeno 4.900.000 dinara.
Pripreme su upravo u toku, zato što mi imamo realizaciju velike investicije ove školske godine. U godini u kojoj proslavljamo 150 godina postojanja, mi imamo saniranje krova, saniranje fasade škole, tako da su to veoma veliki radovi i ugovorno ti radovi će trajati do sredine oktobra. Tako da mi krećemo u novu školsku godinu uz rad. Takođe, po rečima Dragana Đukića, direktora osnovne škole Branko Radičević, sve je spremno za početak nove školske godine i u ovoj gradskoj školi gde će od jeseni poći i 46 prvaka. Ja da kažem, u globalu spremni smo, postoje neki sitni problemi koje u hodu rešavamo. Evo, ja sad da istaknem stvarno veliku pomoć koju imamo od lokalne samouprave. Sve ono što smo tražili preko raspusta od opštine, izašlo nam je u susret. Jedini problem, da kažem, jeste nedostatak, da kažem, dece, ali to je već na nivou cele Republike. Mogu da kažem, spremni smo i spremno da čekamo i prvake. Nastavni kadar bit će nekih promjena, znate i sami liste tehnoloških viškova, imamo neke slobodna mesta, znači jedino to što, da kažem, imamo za sad nerešeno. Inače, spremni smo i spremno dočekujemo i novu generaciju prvaka i ja da kažem da su napravili dobar izbor što su izabrali školu Branko Radičević. Inače, za osnovno obrazovanje ove godine je u lokalnom budžetu planirano 116.480.000 dinara, od kojih će se značajna sredstva izdvojiti na adaptaciju školskih objekata, poput škole u Kobišnici ili osnovne škole 12. septembar, gde je za radove na fasadi utrošeno 500.000 dinara. Sastanak sa direktorima osnovnih škola bila je i dobra prilika da se započnu i pripreme projekta za narednu budžetsku godinu. Mahom su sve škole obavile sve radove koje su imale. Radovi se još izvode na par škola. Imamo još dve javne nabavke koje treba da se pokrenu u dve osnovne škole. Čekamo samo saglasnost, da kažem, školske uprave, pošto su oni već i osmislili plan realizacije nastave dok se ti radovi budu izvodili, tako da smatram da smo što se tiče svih finansijskih radova i sanacije, znači, škola odradili solidan posao, neću reći dobar, zato što uvijek pretpostavljam da može i bolje. Vidim da su direktori po tom pitanju zadovoljni. Dogovorili smo se da u narednom periodu već pripremaju projekte za narednu, da kažem, budžetsku godinu, da vidimo šta možemo obezbediti iz budžetskih sredstava, šta ćemo naravno probati da obezbedimo iz resnih ministarstava, naravno prema nameni projekta koji budu želeli da realizuju. Tradicionalno, pred početak školske godine, lokalna samouprava u znak male pažnje kao i čestitke za početak školovanja prvacima poklanja mali komplet školskog pribora prvarice koje su podeljene direktorima, a narednih dana na školskim priredbama bit će uručene i prvacima. Ove godine obezbeđeno je 198 kompleta, koliko će ukupno prvaka poći u školu, a zašta je iz opštinskog budžeta utrošeno 165.000 dinara. Mi kao lokalna samouprava isto sa malim znakom pažnje budućim prvacima izlazimo u susret sa prvaricama, setom pribora za najmlađe đake, jedan lep gest, pričam i sa strane dece, ali ono što mene najviše boli to je što je svake godine sve manje prvaka. Činjenica je takva, ove godine imamo upisanih 198 prvaka, naspram 240 prošle godine, razlika je 42 prvaka manje, što je žalosno i nadam se da ćemo nešto valjda u budućnosti imati, da kažem, nekoj perspektivi da se taj broj nekako i poveća. Inače, predsednik opštine Negotin najavio je da će narednih dana održati i sličan sastanak sa direktorima srednjih škola na području grada kako bi se pred početak nove školske godine informisao o stanju i u ovim obrazovnim institucijama, za šta će se ove godine iz opštinskog budžeta izdvojiti preko 26 miliona dinara.
U ulici Srbe Jovanovića u Negotinu u toku su radovi na postavljanju novih lampiona kako bi se pojačalo osvetljenje i time rešio problem sa kojim se već duže vreme suočavaju žitelji ovog dela grada. U ovoj ulici biće postavljeno 8 novih lampiona sa natrijumovim sijalicama od 150 vati koje će u značajnoj meri poboljšati osvetljenje u ovoj ulici. Za radove koje u okviru održavanja javne rasvete sprovodi javno-komunalno preduzeće Badnjevo, za ovu godinu iz budžeta opštine Negotin izdvojeno je 13 miliona dinara. Udruženje Dijaspora Istočne Srbije uručilo je poljoprivrednoj školi Rajko Bosnić još jednu vrednu donaciju. Nakon autobusa za prevoz učenika od Negotina do škole, predstavnici srpske dijaspore ovoj školi poklonili su i aparate i reagense za laboratoriju za ispitivanje vode. Vrednost donacije je 5.628 evra. U okviru nacionalne akcije Odeća za sve Crveni krst u Zaječaru i Fondacija Iskorak realizovali su prvu podelu humanitarne pomoći za korisnike narodne kuhinje u Zaječaru. Ovom prilikom za 137 korisnika podeljeno je 56 paketa sa odećom i obućom od oko 700 koliko ih je pripremljeno. U narednom periodu pomoć će dobiti i korisnici seoskih sredina. Crveni krst u Zaječaru u saradnji sa Fondacijom Iskorak realizovao je prvu podelu humanitarne pomoći, pakete koji se sastoje od odeće i obuće, a namenjeni su korisnicima narodne kuhinje. Donacija je u okviru nacionalne akcije Odeće za sve koju sprovodi Fondacija Ana i Vlade Divac, a čiji je donator kompanija Inditex. U paketima imamo različite odevne predmete, znači majice, džempere, pantalone, jakne, košulje, svako će dobiti po nešto. Shodno svojim brojevima konfekcijskim i brojevima obuće. Trudili smo se da ti paketi budu što prikladniji, kako godinama, tako i konfekcijskim brojevima. Ono što je veoma bitno da je ovo samo početak, da trenutno smo pripremili nešto više od 50 paketa, da ćemo to raditi tokom narednih nedelja. Ja se nadam da u naredna dva meseca ćemo spremiti i zatim podeliti sve pakete. Crveni krst Zaječar svakodnevno deli polnu garderobu korisnicima narodne kuhinje. Ono što znamo, a to su informacije od samih korisnika, da je to izuzetno bitno, posebno sada kada je vreme polaska deca u školu. Tako da je ova donacija fenomenalna i jedna od najboljih koje smo dobili u proteklom periodu, i pre svega zato što će mnogo značiti našim korisnicima. Danas smo pripremili preko 50 paketa za nešto više od 130 korisnika, to je samo deo korisnika, mi imamo ukupno 770. Ono što nam je prioritet, to je grad, a zatim ćemo raditi iz sela, pre svega zbog tih nekih logističkih elemenata. Veliki je broj korisnika, donacija je izuzetno velika i maksimalno ozbiljno se spremamo i nastavimo da svi dobiju ono što im je pre svega potrebno u skladu sa godinama, veličinama, konfekcijskim brojevima itd. Kako su ovom prilikom organizatori najavili, u narednom periodu pomoć će biti preusmerena i drugim institucijama, organizacijama, onima kojima će to biti neophodno, a nalaze se na nivou čitave Timočke krajine. Koliko će koštati opremanje školarca ili školaraca ako ste od onih koji imaju dvoje ili više dece koja idu u osnovnu ili srednju školu, pitanje je koje muči roditelje svake godine uoči početka školske godine. Potrebno je kupiti školski pribor, ranac i novu odeću. Nakon što opremi jedno dete za školu, prosečnom radniku zaposlenom u privredi bit će potrebna i čitava plata, budući da je samo za udžbenike đaka prvaka potrebno od 6 do 7.000 dinara. Samo što nije počela još jedna školska godina, a sa njom počinju i pripreme đaka za početak nastave. Koliko će koštati opremanje školarca ili školaraca ako ste od onih koji imaju dvoje ili više dece koje idu u osnovnu ili srednju školu, pitanje je koje uvek, naročito krajem avgusta, početkom septembra, muči roditelje svake godine kada se bliži početak iste. Potrebno je kupiti školski pribor, ranac, novu odeću, u zavisnosti od toga koji razred dete polazi, ali najviše novca iziskuju školski udžbenici. U zaječarskim knjižarama ih ima, a cena komplete se kreću od 6 do 12.000, pa i više. Cene školskog pribora, rančeva, različite su u zavisnosti od toga gde se kupuju, kod popularnih Kineza ili u knjižarama.
Gužve još uvijek nisu počele. One poslednje godine obično krenu dan, dva pred početak školske godine, a tradicionalno najveće budu 1. i 2. septembra, kada đaci već pođu u školu i kada im se tamo kaže šta će mu februara biti potrebno. U zavisnosti od razreda, znači od 1. do 4. negde oko 6 do 7.000. Naravno, ove viši razredi veći je iznos. Što se tiče kompleta, znači udžbenike radimo sa svim izdavačima, tako da su u ponudi svi. Ono što je neophodno od olovka, svesaka, rančeva, futrola, sve to imamo, sve nudimo po jako povoljnim cenama. Znači imamo naše futrole, jedan zip, 595 dinara puna futrola, tri zipa 995 dinara. Kada su u pitanju cene školskog pribora ali udžbenika u odnosu na prošlu godinu, one su se menjale minimalno. Koja je cena malih svezaka, najviše zavisi od kvaliteta papira, korice, broja listova. Ako u pernici ne stoji, treba kupiti šester, blokove, kese za blok, lepa grafitne olovke, penkala. U principu treba novca za ono što je kvalitetno, to i vredi, to i košta. Ima raznih kupce i u principu sve ide. Naše sveske mila 39 dinara, A5 format, jako kvalitetno, 80 grama papir, 52 lista, tako da ima ide i skuplje i jeftinije, zavisno od deci, print koji je tako. Također, nova odeća je velika stavka. Kad se sve presabere za kompletno opremanje prosječnog đaka, potrebno je izdvojiti polovinu ili nečiju celu platu. Poneke uštede se mogu ostvariti, potrebno je pratiti i velike akcije, sniženje školskog pribora koje organizuju supermarketi ili kupiti polovne udžbenike, što je također popularno poslednjih godina. Svako u skladu sa svojim mogućnostima i potrebama. Koliko god škola značila finansijsko ulaganje i sate provedene učeći, ipak je to najlepše životno doba. Zato, dragi školarci i roditelji, neka vam je uspešna i ova školska godina. Magnetna rezonanca je najsavremenija dijagnostička metoda bez zračenja. Pregled glave, kičme, abdomena, karlice, zglobova, krvnih sudova, mozga i vrata je neškodljiv čak i za decu i trudnice. Radimo i ultrazvučnu dijagnostiku svih organa i kolor Doppler krvnih sudova. Magnetscan, specijalistička radiološka ordinacija, nalazi se u ulici Kosti Teodorovića BB kod Doma zdravlja u Negotinu. 019-541-400. Magnetscan Negotin. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ovsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. Na samom kraju infobloka sledi i prognoza vremena. U sredu se oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom očekuje u jugozapadnim, zapadnim i severozapadnim predelima Evrope i na jugoistoku Balkanskog poluostrva, na zapadu Skandinavije i na istoku Evrope. Najhladniji glavni evropski grad biće Moskva i London sa 15, a najtopliji će biti u Podgorici sa 32 stepena. Na Balkanskom poluostrvu 3. radnog ovog nedeljnog dana sunčano i toplije, samo se na jugoistoku poluostrva i u oblasti Egejskog mora očekuje oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša temperatura će biti u intervalu od 22 do 30, u oblasti Jadrana do 32 stepena. U Srbiji će 30. avgustovsko jutro biti vedro i sveže u dolinama, kutlinama i na visoravnima ponegdje sa maglom, tokom dana sunčano i toplije. Duvaće slab do umeren jugoistočni veter, minimalna temperatura od 10 do 17, dnevni maksimum od 25 do 30 stepeni.
U istočnom delu Srbije ove srede prepodne oblačno i suvo, popodne pretežno sunčano, duvaće slab zapadni veter. Ujutru 16, u najtoplijem delu dana 27 stepeni. Narednih dana toplo, s tim što će u nedelju doći do promene vremena. Vremenska prognoza za sam kraj naše informativne emisije. Hvala vam na pažnji, ostanite uz nas.